Glavni pretres povodom ubistva policijskog funkcionera Slavoljuba Šćekića održan je pred vijećem apelacionog suda. Iako je prema riječima odbrane okrivljenih Saše Borete, Ljuba Bigovića, Ljuba Vujadinovića i Milana Šćekića trebalo da bude održan u višem sudu. Optuženima u ovom predmetu suđeno je 3 puta. Apelacioni sud je prve 2 presude višeg suda oborio zbog, kako je navedeno, bitnih povreda odredbi krivičnog postupka i brojnih grešaka. Kako, na osnovu čega i kojih zakonskih odredbi je Vrhovni sud Crne Gore odlučio da ovaj predmet vrati apelacionom sudu, da oni sude u prvom stepenu, meni potpuno nije jasno. Advokat Dragoljub Đukanović u ime svih advokata odbrane, kao ni optuženi, nisu željeli da se izjašnjavaju na presudu koja je ukinuta i koja više nema. Odbrana je predložila da nakon 17 i pol godina se pritvor ukine, jer prije svega 2 puta u Strasburu smo uspjeli sa pritužbama u kojima je utvrđeno da pritvor nepotrebno dugo traje. Odbijen je predlog, što je naravno zakonita odluka na koju mi nemamo trenutno pravo žalbe. S druge strane, sestra ubijenog policijskog funkcionera Slavica Šćekić navodi da je predlog odbrane o ukidanju pritvora neosnovan. Jedan od okrivljenih, odnosno konkretno izvršilac ubistva moga brata Čila Šćekić, krio 3 godine u Holandiji. Da je nevin, zašto bi se krio? Postoje barutne čestice, otkrivene na njegovoj majici, otkrivene na njegovim rukama, u autu. Slavica Šćekić je u sudnici pitala optuženog Boretu da li mu je neko, i ako jeste ko iz policije, odavao informacije do kojih je dolazio njen brat, a vezano za slučaje oko iznude i postavljanja eksploziva kod Budvanskog hotela. Također, sudu je saopštila svoje saznanje da su tadašnji službenici policije Zoran Lazović i Duško Golubović bili bliski sa optuženim Boretom u vrijeme ubistva njenog brata. Njene navode Boreta je negirao. Otkud Saši Boreti policijska značka? Ja sumnjam da je Saša Boreta bio u noći ubistva moga brata 30. avgusta 2005. godine zajedno sa ovom pomenutom dvojicom bivših agenata i službe Agencije za nacionalnu bezbjednost u džipu Grand Cherokee, koji su pomogli izvršiocima ubistva moga brata da se udalje sa mjesta zločina. Očigledno je, kaže Šćekić, da postoje opstrukcije u predmetu i to, kako kaže, zbog lica koja su povezana sa vrhom nekadašnje vlasti. Po 1000 puta ponavljam da je nalogodavac ubistva moga brata Milo Đukanović. To što neko nema hrabrosti da pokrene optužnicu protiv njega, to je već nešto neka druga stvar. Podsjećamo, policijski inspektor Slavoljub Šćekić ubijen je u Sačekuši 30. avgusta 2005. godine ispred svoje kuće u podgoričkom naselju Tološi. Prema pisanjima medija, Šćekić je kobne noći kući došao službenim vozilom. Izašao je i krenuo ka ulazu kuće kada je ubica sa 25 metara daljine u njegova leđa ispalio 2 rafala.